sporta. Dobroveče i dobrodošli na još jedan rodački meč u okviru tešnjarskih večeri. Ove godine očekuje nas meč između domaće ekipe Mladosti i kombinovanog sastava ekipe Kragujevca, dakle rovači iz Kragujevca pojačanih i sa takmičarima iz inostranstva. Uskoro kreće prozivanje. Molim vas da aplauzom pozdravite. Kategorija do 60 kg Mladost Valjevo, David Petrović. Kragujevac, Luka Vukadinović. Kategorija do 70 kg Mladost, Ljuba Jovanović. Kragujevac, Perica Dimitrijević. Kategorija do 80 kg Mladost, Saša Nedeljković. Kragujevac, Igor Vujović. Kategorija do 90 kg Mladost, Vuk Lekić. I Kragujevčanin, Rakić Nemanja. I kategorija preko 90 kg Valjevo, Strahinja Đermanović. Kragujevac, Veljko Nikolić. Molimo takmičare da se okupe ovde radi zajedničke fotografije i onda ćemo krenuti sa mečevima. Prvi meč, kategorija do 60 kg, Mladost Valjevo, David Petrović, predstavnik iz Kragujevca, Luka Vukadinović. Krenulo je vreme, prva runda. Petrović pokušava da dođe na leđe i osvoji dva boda i uspeo je, 2-0 vodi Petrović. Petrović pokušava bacanje, ne uspeva, bod za Vukadinovića. Vukadinović je došao na leđa iz partera i zato je dobio bod. Nema boda i borba se nastavlja gore, stop, stop. Borba se nastavlja gore, sudija je dao znak da se borba nastavlja u stojećem položaju. 2-1 trenutno vodi David Petrović. Nema bodova pošto je Vukadinović pokušao zahvat. Toleriše se pokušaj zahvata. Vukadinović još jednom pokušava ovaj specifični zahvat. U prvoj rundi, 2-1 vodi David Petrović. Inače, takmičari koji se jako dobro poznaju i već su se susretali. Pokušaj Petrovića, kontrira na Vukadinović, dva boda. Vukadinović u opasne pozicije, David. I tuš, kraj meča. Vukadinović pobeđuje tušem i uzbudljiv meč, međutim jedna greška koštala Davida Petrovića poraza. Dakle, Vukadinović pobeđuje i sada ekipa iz Kragujevca vodi 1-0.